Rukometaši ORK Pirota u ponedeljak su počeli pripreme za novu takmičarsku sezonu druge lige Morava. Juče je održana i prozivka, stigla su i nova pojačanja, a uprava kluba najavila je i mogućnost igranja i u prvoj ligi. Mi ćemo ovu sezonu početi, eto sad možda ekskluzivno ovde kod vas kažem, najverovatnije u prvoj ligi. Iz kog razloga? Iz razloga što je došlo do nekih promjena, počev od Super lige, pa naniže po ligama, do neke reorganizacije, naročito u Super B ligi koja je podeljena na dve, na istok i zapad, pa je zbog toga došlo do popunjavanja liga i mi smo kao treće plasirana ekipa u drugoj ligi Morava dobili, da kažem, zeleno svetlo. Naravno, još uvijek to nije sigurno, sačekat ćemo i odluku takmičarske komisije, ali mi smo aplicirali, podneli zahtev, tako da očekujemo da ćemo se zaista i takmičiti u prvoj ligi. Klub je dobio 4 nova pojačanja iz Bele Palanke, a ekipu predvodi trener Nikola Kostić. Ovaj deo koji prestoji, koji je počeo, kako ste lepo rekli, u ponedeljak, on će biti ispunjen svim onim zahtevima, ispunjenjem onih zahteva koje stoje pred svaku ekipu kad počne taj jesenji deo prvenstva. Najprej opšta fizička priprema, onda specijalna fizička priprema, taktika, tehnika, taktika. I ono što je najveći kunc da se uradi, a to je da se taj spoj, pošto imamo 2/3 mladih igrača, 1/3 su stari igrači, da se tu naprave dobri odnosi, da se napravi dobra sinhronizacija, dobra harmonija i da iz toga onda pristekne da se i dobro igra. Kako je istaklo rukovodstvo kluba, posebna pažnja i ove godine biće posvećena mladim selekcijama.